Zahvaljujući fondaciji Ane i Vlade Divac, odnosno donatorima sa kojima fondacija sarađuje, nemačkoj kompaniji Transportbot Shafter i vladi Poljske, u prvoj Obrenovačkoj osnovnoj školi započeće sanacija oštećenja nastalih u poplavi. Predstavnici Divac fondacije i nemačkog donatora posjetili su najstariju Obrenovačku školu i tom prilikom uručili ček od 22.000 eura namijenjenih rekonstrukciji škole. Posebno se zahvaljamo, kao što rekoh, nemačko udruženje Divac Shafter dalo je donaciju 22.000 evra za radove u novom delu zgrade i hidroizolatorske radove, a uz podršku Poljskog ministarstva spoljnih poslova Vlade Republike Poljske i Poljske humanitarne akcije i njihovu donaciju od 58.000 evra obnovit ćemo stari deo zgrade, uraditi kompletnu fasadu na celom objektu. Vrednost projekta je 80.000 evra i drago nam je da smo u prilici da pomognemo pre svega Obrenovcu i naravno đacima koji će krenuti od, nadam se, od oktobra imati komplet obnovljenu školu i moći da nastave onda gde su stali sa novim časovima i nastavom. Donatori iz firme Timokom su istakli da im je veoma drago što učestvuju u obnovi škole. Od ovih 22.000 eura Timokom sam je donirao 10.000, onda sve ostalo su donirali radnici Timokoma i ostali ljudi koje smo motivirali da doniraju novac i vrlo mi je drago da smo sad konačno nakon nekoliko meseci uspeli da dođemo, da damo ovaj ček simboličan prvoj Obrenovačkoj školi i nadamo se da će sanacije početi brzo i da bude sanacija uspješna. Direktorka prve Obrenovačke osnovne škole izrazila je veliku zahvalnost donatorima na pomoći. Smatramo da će to nama mnogo pomoći, omogućiti nam da krenemo sa ovom školskom godinom, a kasnije opremanje nameštaja ići preko UNICEF-a. Takođe UNICEF je donirao i udžbenike za sve učenike od 1. do 8. razreda naše škole. Tako da zaista hvala svim onima koji smo učestvovali u ovome. Takođe ja moram da se zahvalim i radnicima škole koji su učestvovali u pripremnim radovima, obijanju zidova i maltera, da bi ovi radovi mogli da počnu. Zahvaljujući ovakvim vidovima pomoći, školska godina će u Obrenovcu početi na vreme, istakao je predsednik opštinske komisije za obrazovanje. Jefimija je već pri kraju, radovi se izvode već 20-ak dana i za narednih 10-ak dana škola će biti potpuno spremna, kapaciteta negde oko 2000 učenika. Zahvaljujući donatorima, nadamo se da ćemo uspeti da većinu objekata pripremimo za početak školske godine kako bi učenici mogli da krenu u matične škole i ono što će nam biti problem jeste gimnazija sa kojom moramo rešiti pitanje boravka, odnosno smeštaja učenika poljoprivredno-hemijske i gimnazije. U opštini očekuju da će se uz pomoć Ministarstva prosvete pronaći prostor u okviru Obrenovačkih škola za pomenute učenike kako bi svi đaci 1. septembra krenuli u matične škole.